Svečano otvaranje zakazano je za utorak 5. decembra, kada će glumci Narodnog pozorišta Republike Srpske izvesti predstavu Podvala u režiji Đuđe Tešić, a prema tekstu Milovana Glišića. Za realizaciju festivala bit će potrebno 35.000 konvertibilnih maraka. Vlada Republike Srpske izdvojit će 15.000 KM, dok će preostali iznos obezbijediti grad Istočno Sarajevo, kulturni centri, sponzori i opštine Pale, Istočna Iliđa i Istočno Novo Sarajevo. Onaj selekcijski dio posla koji odradi stručni žiri ljudi koji pripremaju festival iz godine u godinu očigledno nam predstavlja imperativ prilikom prikupljanja finansijskih sredstava. Znači, samo dužina trajanja ovog festivala počeo od onog prvog koji se desio davne 95. godine u Hadžićima, kada je grupa entuzijasta po samom završetku rata odlučila da pokrene ovakvu vrstu festivala, i ono što se dešavalo prethodne 22 godine nam nameće obavezu da tu finansijsku konstrukciju zajednički iznesemo. Direktor Kulturnog centra Istočno Novo Sarajevo Mladen Janković, koji je i direktor festivala, zahvalio je republičkim, gradskim i opštinskim vlastima za razumijevanje i podršku u organizaciji festivala. Pokrovitelji i ovogodišnjeg festivala su Ministarstvo prosvete i kulture Vlade Republike Srpske, Ministarstvo kulture i informisanja Republike Srbije, grad Istočno Sarajevo, opština Istočno Novo Sarajevo, Istočna Iliđa i turistička organizacija Istočno Sarajevo. Ove godine u programu festivala 5 pozorišnih predstava i 4 monodrame i tradicionalno dodjeljujemo 4 festivalske nagrade. To su nagrada za najbolju predstavu u cjelini, nagrada za najbolju monodramu, te nagrade za najboljeg glumca i glumicu festivala. U žiriju ovogodišnjeg festivala su magistar Predrag Bjelošević, magistar Miljan Vuković i reditelj Vitomir Mitrić. Dio programa ovogodišnjeg festivala biće realizovan i u Kulturnom centru Pale. Festival malih scena i monodrama započeo je ratne 1995. godine u Hadžićima pod nazivom Festival monodrame Republike Srpske. Organizator prvog festivala bila je Republička ustanova za kulturno-umjetničke djelatnosti Srna Fest.